Peto otvoreno prvenstvo Bijeljine u karateu pod nazivom Trofej Bijeljine 2022 bit će održano u nedelju 22. maja u sportskoj dvorani gimnazije Filip Višnjić. Trofej Bijeljine će biti prilika da ljubitelji karatea prisustuju desetinama kvalitetnih borbi u kategorijama poletaraca, pionira, kadeta, juniora i seniora. U ovom trenutku imamo prijavljeno već klubove, odnosno takmičare iz 6 zemalja, očekujemo još iz neke dvije zemlje, znači od 8 do 10 je bio plan. Imali smo takve najave i sigurno smo da će tako biti jer u toku su prijave i one traju sve do petka kasno u ponoć kada ih zatvaramo i u subotu će se već znati tačno sat sa turnira, odnosno takmičenja i žijeb, jel tako, po kategorijama. Takmičenje se održava u preko 100 različitih kategorija u disciplinama karate i borbe za djecu, ono najmlađu od poletaraca pa sve do seniora, u muškoj i ženskoj konkurenciji, kako pojedinačno, tako i ekipi. Veliki broj prijava i zainteresovanost sportske javnosti govori da je Trofej Bijeljine postao jedna od najznačajnijih sportskih manifestacija u regionu. Kao i svake godine, spremni su pehari, medalje i diplome za najuspješnije takmičare, dok će seniori dobiti i novčane nagrade. Definitivno, naš turnir Trofej Bijeljine, peti po redu ove godine, se za kratko vrijeme svrstao u red najkvalitetnijih karate turnira u regionu, ne samo u Bosni i Hercegovini, i velikim trudom i naporom smo se izborili za jedan takav status. U prethodnim godinama smo imali jako dobar odziv na turnir, ali prije svega jako kvalitetan, odnosno kvalitetne klubove i kako iz zemlje, tako i iz regiona. Nije mala stvar skupiti na jednom mjestu i dovesti u naš grad predstavnike iz 8 zemalja. Prva četiri otvorena prvenstva Bijeljine su okupila nešto manje od 2000 takmičara iz Austrije, Belgije, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije, Slovačke, Srbije i Bosne i Hercegovine, te će Bijeljina u nedelju još jednom biti centar regionalnog karatea. Kažem, opet uspjeli smo, imat ćemo sigurno kvalitetan turnir, potvrdit ćemo sve ono što smo radili prethodnih godina. Benefiti organizacije ovakvog sportskog događaja u našem gradu, mislim da ih nemamo mnogo ovakvog tipa, su jako veliki i nemjerljivi. Mi ćemo sve ove dane, evo sutra je četvrtak, već stižu nam gosti iz Slovačke, oni će boraviti nekoliko dana ovdje. Njihovi takmičari će trenirati sa našim takmičarima, to je jako dobra prilika da naši takmičari rade sa stranim trenerima, jel tako, i vide kako to oni rade. Trofej Bijeljine će biti odlična prilika za mlade karatiste iz Republike Srpske da provjere svoju formu pred Balkansko prvenstvo za djecu do 13 godina, koje će biti održano za dvije nedelje u Beogradu. Karate klub UNSU će na ovom takmičenju predstavljati dvije takmičarke, Milica Mić u katama i Milica Mija Vujić u borbama. Nakon toga slijede pripreme za Svjetsku ligu u Poreču, koji će se održati od 27. do 30. juna.